Ministar Petričević obišao je proizvodne pogone sa predstavnicima Jumka, gde se upoznao sa kompletnim procesom proizvodnje. Ovo je bila prilika da se razgovara o aktivnostima na unapređenju dosadašnje saradnje, ali i da se naprave planovi za eventualno otvaranje novih pogona u Republici Srpskoj. Obišli smo danas pogone, celu kompletnu proizvodnju od primarnog do finalne proizvodnje, pokazali šta to mi radimo, šta proizvodimo. Pokazali smo, znači, primarnu proizvodnju, proizvodnja od proizvodnje pamuka do gotovog odenog predmeta. Da vas samo podsjetim, mi smo pre godinu i po dana otvorili fabriku u Drvaru sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem i mi posle toga imamo veoma izuzetno dobru saradnju sa vladom Republike Srpske, tačnije sa Ministarstvom privrede, sa gospodinom Petričevićem i tu saradnju mi svakim danom poboljšavamo u smislu pomoći, administrativne pomoći, pomoći i traženju tržišta u, ne samo u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, nego i u drugim zemljama, tako da ćemo tu našu saradnju nastaviti u daljem i u narednom periodu. Naša saradnja je u proteklih, mogu reći, 2 godine bila intenzivna i bila na obostrano zadovoljstvo. I ono što nam je u budućnosti cilj jeste da kroz zajedničku saradnju obezbedimo tržište širom Evrope i svijeta i tu ćemo na neki način nastupati sa zajedničkim snagama, a s druge strane da kroz samo proširenje tog tržišta obezbedimo, znači, otvaranje nekih pogona Jumka u Republici Srpskoj. Ideja je da se novi pogon otvori u Hercegovini, s obzirom da radna snaga na ovom području može odgovoriti zahtevima tekstilne industrije. Osim novootvorenog pogona u Drvaru, kompanija Jumko ima i prodavnicu u Banja Luci.